U subotu 27. jula 2024. godine otvoren je Islamski centar Šehidska džamija u vojnom selu nadomak Plav. Njenom izgradnjom, kulturom sjećanja i pamćenja nikada neće biti zaboravljeni šehidi Plavsko-Gusinskog kraja od 1879. zatim 1912. i 13. i 1919. godine, što je bio jedan od povoda izgradnje Šehidske džamije. Ovo je prva džamija na uvakufljenom zemljištu. Bošnjaci Plava koji žive u Njujorku posebnu emociju imali su prema ovoj džamiji. Prema riječima doktora Mersima Zilkića, koji je sa svojim rahmetli ocem Sejdom uvakufio zemljište, džamija je trajni podsjetnik da žrtve ratova i genocida nikada neće biti zaboravljene. Ovaj dan je svjedok svemu tome, iz čežnje i želje za svojim krajem, rodbinom i prijateljima koju smo ostavili iza sebe, iznikla je i ideja ovaj projekat u znak podrške njima da se bore za svoj opstanak te da s pravom traže i nađu svoje mjesto u državi i regionu. Postoji jaka potreba u ovim turbulentnim vremenima, više nego ikad, da se borimo za društvo podjednakih mogućnosti, posebno mladih generacija, u ovom čitavom regionu, jer mi smo osloniji jedni na druge. Društvo koje će se boriti o starima, bolesnima i onima koji su u potpunoj potrebi za pomoć. Društvo u kojem je činjenje dobra, moralna obaveza. Delegaciju Mešihata Islamske zajednice u Srbiji predvodio je predsjednik muftija dr. Mevlud Efendija Dudić u svojstvu izaslanika Rejsul Uleme dr. Husein Efendija Kavazovića. Okupila nas je ova šehidska džamija iz Sandžaklije i one iz ulemanskog dijela i bošnjačke političare. Zajednički nam je islam, zajednička nam je džamija, zajednički nam je prostor Sandžaka, ali opet i Srbija i Crna Gora treba da su sretne i ponosne da imaju sandžačkog čovjeka i sandžačkog muslimana. Ova naša braća iz Njujorka, oni su najzaslužniji za ovaj današnji događaj. Evo ova lepotica, ona danas glasno poručuje: nisu mrtvi oni koji su ubijeni na pravdi Boga. Ne, oni su živi, ali vi to ne osjećate. Naši šehidi i naši vakufi su najbolji pokazatelj i garant opstanka jednoga naroda na jednome prostoru. I sve dotle, dok budemo imali te vrijednosti, zapamtite, taj narod niko ne može uplašiti niti protjerati. Reis Islamske zajednice u Crnoj Gori Rifat Efendija Fejzić u svom obraćanju istakao je da je ova džamija sama po sebi nametnula temu o kojoj treba govoriti. Vaši prvaci Plavogusinjani su vidjeli da svi oni kojima je obećato da će živjeti lagadno, da ih niko neće dirati, da će se poštovati njihova vjera, kultura, tradicija i običaji, i koji nisu pružili otpor, su završili i nema ih više. Tako je bilo u Kolašinu, tako je bilo u Nikšiću, tako je bilo u Užicu, tako je bilo u mnogim krajevima Sandžaka, Srbije i Crne Gore. Kada su ih pitali njihovi prvaci, birate li da budete rob ili grob, oni su izabrali grob, a ne rob. Balše Balšića se stide i danas, i stide će se do sudnjega dana. Svi muslimani, nebitno ovdje jesu li Albanci, Bošnjaci, kogoda su, ali svaki musliman se stidi Balše Balšića, a ponosi se sa onim strijeljanim na Racini, jer oni posjećaju na Hasana el-Benu u Egiptu, koga su osudili na smrt, i njegovi najbliži prijatelji, žao im, kažu: samo reci pogriješio sam i oprostit ćemo ti. On kaže: ne, ehlen ve sehlen meut fi sebilillah, dobro došla smrt na Allahovom putu. Ovi vaši šehidi sa Racine, svaki od njih je Hasan el Bena, svaki od njih je mudžahid i šehid, bili su spremni da daju svoje živote.
oni nisu birali kao Balša Balšić konformizam, privilegije i ono što su im dale tadašnje vlasti, nego su izabrale smrt na Allahovom putu. Učenjem dove, presjecanjem vrpce, učenjem ezana za podne namaz i otkrivanjem ploče sa nazivom Šehidska džamija, zvanično je otvoren islamski centar. Otvorenju su prisustovali brojni žitelji Plava i Gusinja koji žive u svim dijelovima svijeta, građani sjevera i juga Sandžaka, brojne zvanice kao i politički predstavnici, ministri u vladi Republike Srbije i Republike Crne Gore, Usame Zukorlić i Ervin Ibrahimović. Na manifestaciji su se obratili još Ini Hacanović, predsjednik opštine Plav, Sanel Balić, predsjednik opštine Gusinje, magistar Muhamed Efendija Cecunjanin, predsjednik Mežlisa islamske zajednice Plav, Ago Koljenović, predsjednik islamske zajednice Plav Gusinje u Njujorku. Manifestaciju su svojim glasovima uljepšali Kura Hafiz Aziz Alili, Hafiz Šaban Burhan, Armi Muzaferija, Hor Đulistan iz Novog Pazara, Hor Nur iz Plava, sestra Ilda i Irma Nurković, Ajša Fehratović i Alta Srdanović. Da podsjetimo, 28. avgusta 2009. godine za Lejletul Bedr, najznačajnijeg datuma u historiji islama, počeli su radovi na Šehidskoj džamiji.